Kako se troši naš novac? Na sajtu Uprave za javne nabavke postavljena je definicija svrsishodnosti javnih nabavki. Svrsishodna je ona nabavka kojom je institucija društva dobila tačno ono što joj treba, na vrijeme i uz što manje troškove. Provjerit ćemo kako se poštuje kroz nekoliko primjera. Ovo je drugi. Sada ćemo vam pokazati kako Nikšićki dom zdravlja troši novac iz fondacije Milorada Perovića, u čijem testamentu piše da se sredstva moraju koristiti isključivo za unapređenje zdravstvenih usluga i stipendiranje nekoliko studenata medicine koji bi ostali da rade u Nikšiću. Ako njih pitate, mladi ljekari se zadržavaju u gradu pod Trbjesom tako što rukovodstvo doma zdravlja potroši 55.000 eura da opremi i adaptira salu za sastanke. Iz trećeg puta na tenderu posao dobija firma Grand Design iz Podgorice. Pogledajte šta je Nikšićki dom zdravlja platio skoro 55.000 eura. Za nabavku i postavljanje tekstilnog poda od sintetičkog vlakna marke Syntelon Sky, površine 124 metra kvadratna, dali su 3.435 eura. Za nabavku 6 fotelja za predprostor dali su 5.808 eura, što znači da su pojedinačno plaćane po 968 eura. Uzeli su i 8 konferencijskih stolica plaćenih po 162 eura, kao i 49 stolica za salu za prezentacije plaćenih po 129 eura, pa je ukupno za ove stolice izdvojeno 7.542 eura. Kupili su i 10 stolica za salu za prezentacije, koje imaju tapacirane kožne naslone i sjedišta bijele boje. Svaka je plaćena po 355 eura. Dakle, samo na nabavku stolica i fotelja potrošili su 16.909 eura. Za takav prostor su nabavili 6 lustara, koje su platili 1.468 eura. Kupili su i videoprojektor marke Sony, koji je plaćen 1.220 eura. Da li je prilikom postupka ove javne nabavke Dom zdravlja Nikšić dobio tačno ono što je potrebno na vrijeme uz što manje troškove? Ovaj prilog je pripremio Sindikat doktora medicine Crne Gore u okviru projekta Za zdravije zdravstvo, koji je podržan od strane programa Balkan Tender Watch, koji se realizuje uz finansijsku podršku Evropske unije. Stavovi iznijeti u prilogu isključivo predstavljaju stavove autora i nužno ne odražavaju mišljenje donatora.